Rukometaši Jedinstva nastavljaju utrku za plasmanom u Premier ligu Bosne i Hercegovine. Tu je Nusmir Fajić 1-0 vodi Jedinstvo! U okviru 10. kola MTL prve federalne lige dočekuju ekipu Radnika iz Hadžića. Subota, 10. oktobar, gradski stadion u Bihaću od 15 sati. Crveno-bijelima je neophodna vaša podrška i pomoć kako bi upisali nova 3 boda, ali i da bi nastavili s realizacijom projekta praćenja utakmica posredstvom live streaminga. Još uvijek ne možete na tribine, ali možete kupiti kupon kartu, gledati utakmicu i pomoći svom voljenom klubu. Kupon karte već u prodaji u klubskim prostorijama. Svi zajedno do prvog mjesta. Neka Bihać cijeli bude crveno-bijeli.